Pripadnici Ruske federalne službe bezbednosti uhapsili su stanovnika Kaliningrada pod sumnjom da je planirao teroristički napad na objekte Baltičke flote i aerodrom Hrabrovo. Po instrukcijama ukrajinskog bataljona Azov, saopšteno je danas iz federalne službe bezbednosti. U saopštenju se precizira da je reč o lokalnom stanovniku rođenom 67. godine državljaninu Rusije. Kako se ističe, privredni je priznao zločin i protiv njega je pokrenut krivični postupak za dela priprema za teroristički akt i nezakonita proizvodnja oružja, prenosi RIA Novosti. Dodaje se da je u njegovoj kući pronađena bomba domaće izrade sa oko 5 kg TNT-a, kao i prepiska sa aktivnim pripadnicima Azova, propagandna literatura i simboli te organizacije.